Pored dece od 9 do 19 godina, besplatnu HPV vakcinu mogu primiti i studenti širom Srbije. Za studente Kragujevačkog univerziteta vakcinacija se obavlja u zdravstvenoj ambulanti broj 5 u Erdogli svakog dana bez zakazivanja. Studenti u Kragujevcu mogu da se vakcinišu u ambulanti za zdravstvenu zaštitu studenta koja se nalazi u okviru ambulante broj 5 u Erdogli i prepodne i popodne sa zdravstvenom knjižicom ili sa ličnom kartom. Vakcina protiv humanog papiloma virusa prima se u 3 doze. Druga doza 2 mjeseca posle prve, a treća 6 mjeseci nakon započete vakcinacije. Potrebno je da student nema navršenih 26 godina u trenutku kada prima prvu dozu. Virusa ima mnogo, preko 200. Velika je virulentnost, lako se prenosi sa osobe na osobu putem kože, dodirom, putem sluzu kože, najčešće seksualnim putem. I kada govorimo o seksualnim odnosima, zaštita fizičkom barijerom u smislu prezervativa apsolutno je nedovoljna da vas zaštiti od ovog virusa. Lekari poručuju da rizika nema, a besplatna vakcina za studente biće dostupna do 1. septembra ove godine. HPV vakcina je proglašena od strane Svetske zdravstvene organizacije za najbezbedniju vakcinu ikada napravljenu. Ukoliko se primi pre stupanja u seksualne odnose, ova vakcina štiti i dečake i devojčice od 9 različitih HPV virusa gotovo 100%.